Jednoglasnom odlukom Skupštine odlučeno je da porezka stopa na nepokretnosti u Prijedoru ostane na prošlogodišnjem nivou, a iznosit će 0,18%. To, kako je konstatovano, odgovara ekonomsko-socijalnom stanju građana koji će biti i u prilici da za te namjene izdvajaju i manje. Uslov je da u objektu koji je predmet oporezivanja obavljaju proizvodnu djelatnost pa će im porezka stopa na procenjenu vrijednost nepokretnosti iznositi 0,10%. Ovome treba pridružiti i mogućnost da porezki obveznik bude u potpunosti oslobođen obaveze plaćanja tog poreza. Polazni osnov s tim u vezi je obavljanje deficitarne djelatnosti, o čemu posebnu odluku donosi Skupština grada Prijedora. Sa skupštinske govornice tim povodom odaslan je i podatak da se lani po tom osnovu u gradski budžet slilo 2,3 miliona maraka. Smatra se međutim da su mogućnosti u naplati poreza na nepokretnosti znatno veće i do pola miliona maraka na godišnjem nivou, zbog čega i sugestije da se o ovoj temi razgovara i sa nadležnima u Poreskoj upravi. Kada je riječ o visini boravišne takse na području grada Prijedora, ona će u 2017. godine, kako je odlučeno u srijedu, na četvrtom zasjedanju Prijedorskog parlamenta, iznositi dvije marke po svakom ostvarenom noćenju. To se podjednako odnosi i na domaće i na inostrane goste, s tim da će paušalni iznos boravišne takse plaćati i prijedorski ugostitelji, koji pružaju usluge smještaja u kući za odmor, apartmanu ili sobi za iznajmljivanje za svaki krevet ili ležaj oni će najme izdvajati 15 maraka na godišnjem nivou